Jedna od najvećih poljoprivrednih smotri u Evropi počinje 15. maja, a svi posetioci će moći da se upoznaju sa savremenim trendovima u toj oblasti, kao i sa ponudom velikog broja izlagača mehanizacije, stoke i prehrambenih proizvoda. Organizatori navode da je program ovogodišnjeg poljoprivrednog sajma veoma bogat. Po prvi put, pored tradicionalnih zemalja koje nastupaju, kao što je Austrija, Bosna, Hercegovina, Crna Gora, Holandija, Italija, Izrael koji se vratio pre par godina, Kina koja dolazi već 3-4 godine u svojoj grupnom nastupu, Mađarska, Španija, Poljska, ove godine i prvi put jedna afrička zemlja, Tunis će ove godine prvi put nastupiti kao nacionalna izložba. Zemlja prijatelj ovogodišnjeg poljoprivrednog sajma je Francuska, a Republičko ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, kao i pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, spremili su brojne pogodnosti i atraktivan program za predstojeći poljoprivredni sajam. Tradicionalno ministarstvo nastupa svojim štandom u hali Master, ali osim toga ove godine imamo jednu novinu. U cilju povećanja konkurentnosti Ministarstvo poljoprivrede finansira i organizuje izložbu Kvalitet više, koja će se ove godine realizovati na većoj površini u hali 6 Novosadskog sajma. Na jednom mestu predstavit će se proizvodi sa dodatnom vrednošću, organski proizvodi i proizvodi sa oznakama geografskog porekla. Po prvi put ove godine na ovoj izložbi učestvovaće i zanatske pivare. Takođe, u cilju promovisanja proizvoda sa dodatnom vrednošću u hali 6 biće izloženi i proizvodi sa oznakom srpski kvalitet. Oznaka garantuje kvalitet proizvoda specifičnih karakteristika, pre svega proizvedenih od sirovina, isključivo sa teritorije Republike Srbije. Ono što nam je cilj, naravno, jeste da na jednom mestu pokrajinske institucije prezentuju svoje zajedničke aktivnosti u cilju podrške i unapređenja vojvođanske poljoprivrede, jer se zajednički okupljamo oko upravo ovih namera da zajedničkim merama, zajedničkim aktivnostima dodamo dodatni impuls daljem razvoju, jer samo na taj način možemo unaprediti vojvođansku poljoprivredu. Pripreme za 85. Međunarodni poljoprivredni sajam su u punom jeku. Na prostoru iza nas predstavit će se preko 1500 izlagača poljoprivredne mehanizacije, a bit će predstavljeno i preko 1600 grla stoke. Posetioci ovogodišnjeg poljoprivrednog sajma bit će u prilici da uz pomoć poklon igre koja je spremna za sve posetioce dobiju čak dva traktora kao i rotofrezu. Organizatori, odnosno ljudi sa Novosadskog poljoprivrednog sajma, garantuju da će ukoliko vreme posluži ovogodišnji poljoprivredni sajam biti jedan od najposećenijih u 21. veku.